Skup se održao sa ciljem da okupi, podrži i ojača grupe iz 8 gradova Srbije, kao i da senzibiliše učesnike o značaju umrežavanja samozastupničkih grupa i pomogne povezivanju na nacionalnom nivou. Član Gradskog veća za socijalnu zaštitu i brigu o porodici i deci Tihomir Nikolić rekao je da u okviru redovnog programa socijalne zaštite grad Novi Sad ima obiman program i mnogo mogućnosti za pomoć osobama sa invaliditetom. Kontinuirano sprovodimo taj vid samozastupanja kroz male kućne zajednice gde imamo grupu ljudi, osoba sa invaliditetom od, ne znam, 6 pa do 8, 9 ili nekad to bude i manje. Oni zastupaju i sebe individualno, ali zastupaju i grupno svoju zajednicu. Tako da smo kroz to našli jedno rešenje koje je veoma praktično i koje za sada daje rezultate. U okviru Korpusa ljudskih prava jedna od najvažnijih stvari je lični doprinos i prisustvo osobe sa invaliditetom u svim fazama donošenja odluka, rekao je dr. Dragan Lukić, voditelj ovog programa. Naše ambicije su da naš rad zaokružimo formiranjem nacionalne samozastupničke asocijacije, gde će ljudi sa invaliditetom sami braniti svoja prava i biti stavljeni u ravnopravan odnos sa opštom populacijom, podseća Lukić. Samozastupanje je u stvari model koji je u Evropi jako raširen i svakako na taj najkonkretniji način pokazujemo pravi i kvalitetan odnos prema osobama sa invaliditetom, jer on participira sa svojim sposobnostima, svojom odlukom i svojim ambicijama da završi neki deo svojih aktivnosti ili životnih potreba. Mreža se širi, sada imaju povezivanje sa regionalnim mrežama, što je isto jako bitno, i mi ćemo svakako nastaviti dalje da podržavamo njihov rad i da im pomažemo. Predstavnica Evropske platforme samozastupništva Senada Halilčević kaže da je samozastupanje jako bitno jer ljudi sa intelektualnim teškoćama počinju zagovarati svoja prava i prihvatati svoje odgovornosti i posledice, kao i osnaživati za samostalan život. Sada što kroz samozastupanje ljudi sa intelektualnim teškoćama